Pozdrav ljudi, dobrodošli na Kriptoentuzijaste. Danas govorimo o Zcash tim odlazi, što se zapravo dogodilo i zašto je to važnije od same cijene. Kada Zcash tim odlazi gotovo preko noći, naslovnice se pune dramom, grafovi se boje crveno, a društvene mreže brzo presuđuju je li projekt mrtav ili je ovo prilika života. Ipak, ako želimo biti ozbiljni ulagači, ovo nije priča o jednom padu cijene, nego o tome kako funkcioniraju projekti u pozadini, tko donosi odluke, tko kontrolira novac za razvoj i što se dogodi kada se ta struktura raspadne. Odlazak ključnog tima iz Electric Coin Company, ECC, potresa Zcash ekosustav. U ovom članku nećemo juriti za senzacijom, gledat ćemo što je stvarno poznato, što je tko javno izjavio, što su realne posljedice kad Zcash tim odlazi iz Electric Coin Company-a i zašto je ova situacija dobar primjer kako se tehnološki vrhunski projekt može naći u ozbiljnoj governance krizi. Usput ćemo povezati i psihologiju tržišta, zašto dio investitora paničari, zašto dio traži dip za kupnju i zašto se najbolji zaključci donose tek kad... Hvala vam što ste gledali. Ako vam se svidio sadržaj, pretplatite se na kanal kriptoentuzijasti.io i zapratite nas na drugim društvenim mrežama za još kriptoedukacije, analiza i aktualnih tema.